Srpska pravoslavna crkva svoje duhovne djece u Vaskrsu 2018. godine. Irina i po milosti Božjoj pravoslavni arhijepiskop Pećki, mitropolit Beogradsko-Karlovački i patrijarh srpski, sa svim arhirejima Srpske pravoslavne crkve, sveštenstvu, monaštvu i svim sinovima i kćerima naše svete crkve. Blagodat, milost i mir od Boga Oca i Gospoda našega Isusa Hrista i Duha Svetoga, uz radosni vaskršnji pozdrav: Hristos Vaskrse! Vaistinu Vaskrse! Ispunit se vreme višenedeljnog časnog posta, u kome smo na svakodnevnim bogosluženjima, pokajanjem, ispovešću i sudnim molitvama sastradavali sa Gospodom našim, pratili krstom vaskrsni put i blagodano klicali: slava dugotrpljenju Tvome, Gospode. Proživljavali smo dobrovoljna stradanja, poniženja, pljuvanja i krsnu smrt, da bismo danas, po neizmjernoj milosti Božjoj, dočekali Hristovo slavno vaskrsenje. Učestvujući u ovim događajima, mi kroz njih i živimo, prevazilazeći smrt i svaku žalost, jer kao što bez smrti nema vaskrsenja, tako ni bez podviga sa nadom i trpljenjem nema utjehe. Zato se poklanjamo i blagodarimo Gospodu vaskrslom i mrtvi, jer je nas, verne svoje, udostojio da budemo pričasnici njegovih čudesnih dela, osjećajući u našoj duši novi život koji pobeđuje sve nevolje. Radosno proslavljamo današnji sveti praznik draga naša deco duhovna, jer njegova blagodat i svetlost ne dolazi od sunca, ni do anđela, već od nepristupne svetlosti kojom se razgoli tama i oči ljudske sagledavaju svu lepotu i sklad Božjeg sveta. Samo u toj svetlosti može se jasno sagledati smisao postojanja čoveka i sveta u dostojanstvu kojim po Božjem naznačenju pripada. Na ovaj dan se zajedno sa bogonosnim ocima crkve Hristove posjećamo i opominjemo da se uzrok i cilj stvarne egzistencije nalazi u Bogu. Kao staranik Božji, čovjek je odgovoran ne samo za sebe i svoj narod, nego za sve ljude i za sve narode, za sveukupnu Božju tvorevinu. To je svečovečanska filosofija kojom naša vera živi i deluje kroz vekove, projavljajući ono što se danas moderno naziva ekološkom svešću. Zato na današnji praznik, koji jeste oaza mira i radosti, mi vršimo duhovnu smotru, naoružavajući se nadom da bismo uz pomoć oružja Bože, koje je u crkvi, izdržali sve teškoće i sva iskušenja, crpeći snagu od Gospoda, koji nas hrabri rečima: ne bojte se, ja sam pobedio sve. Vaskrsenje jeste najveća pobjeda nad zlom, grehom i smrću, koja nas podsjeća da i mi imamo mogućnost i obavezu da se usprostavimo svakom duhovnom padu i svemu što nas onemogućava u vodevanju za dobrom, da ne očajavamo nego da nadu svoju položimo Gospoda, da bismo dobili Božji blagodat i pomoć u svakoj teškoći. Vera u vaskrskog Boga čoveka projavljuje lekovitost pred stihijom porasta depresivnosti u savremenom svetu, jer nam po rečima svetog Teofana Zatvornika daruje mogućnost da duhovnim očima gledamo preko greha i patnje. Ako i po slabosti grešimo, sveto evanđelje nam poručuje: ustani ti koji spavaš u grehu, ustani vaskrsni iz mrtvih pokajanjem i obasjaćete Hristos. Kako bi sve doveo u prvobitni sklad
i nama ljudima vratio radost od gledanja lica njegova. Sam Gospod iz velikog milosrđa i ljubavi prema nama uzima na sebe čudesni podvig, postaje Bogočovek. Rodivši se od Duha Svetog i Marije Djeve radi nas ljudi i radi našega spasenja i bi predan za grehe naše i ustade za opravdanje naše. Dakle, opravdanje naše jeste oboženje u Hristu Isusu, a radost naša jeste večna radost i nada vaskrsenja, na kome se temelji simbol hrišćanske vere, a koje sobom donosi najveći dar, pobedu života nad smrću. Očovečenje, kao početak domostroja spasenja, roda ljudskog u vaskrsenju, ostvaruje konačno ispunjenje spasonosnog dela, koje pravoslavna crkva svake nedelje neprekidno proslavlja. Tako godišnji krug u kome postojimo po zlatokrilim rečima svetog vladike Nikolaja nije samo jedna čitulja mrtvih, već uvek otvoreni dinamizam života koji ide u susret Hristu koji dolazi. Zato ko je Hristov i naziva se hrišćaninom, oslobođen je smrti, jer na sam Gospod u to uverava. Ja sam vaskrsenje i život, ko veruje u mene, a koji umre živeći. Ovim rečima on nam daje nadu na istinski život koji je radost naše vere. Iz njih razumemo da je njegovo vaskrsenje naše vaskrsenje, jer Hristos smrću smrt uništi, darujući nam život večni. Taj blaženi život, život sa svima svetima počinje već ovdje na zemlji. Za svakoga ko dušu svoju ispuni večnom rečju Božjom i oprosti svima i sve, radost i mir počinju ovdje u ovome životu. Nema čoveka danas, bio on vernik ili nevernik, koji ne bi želeo bar za trenutak da učestvuje u istinskoj radosti. Ali mira i radosti nije od svuda bezizlaz, duša opatogljena u ličnim težnjama i željama koje proizvode iz samoljublja i samoživosti, što dovodi do duhovne smrti, koja ima za posljedicu besilnost i nemarnost za večno spasenje. Svedoci smo sveopšteg otuđenja i razdora, najpre u samoj porodici, te je zajednica među supružnicima sve nestabilnija, a međusobno nepoštovanje roditelja ostavlja neizbrisivu ranu na dečjim dušama. Ne možemo tražiti svoja prava ugrožavajući tuđa. Zaboravljamo da je neophodno poštovati sebe i svetinju svoga tela, koje je hram Duha Svetoga, kako bismo mogli naći pravu meru svega prolaznog, poštovati bližnjeg, njegovu slobodu, svetinju opšteg i zajedničkog dobra, kao i ličnih potreba. Stoga, deco naša duhovna, poštujte i čuvajte svetinju braka, jer je ona temelj zdrave i nerazvojne porodice. Čuvajte ljubav i tajnu života koji je osvetio sami Bog. Iskrena vernost i uzajamno praštanje neka krase svaku našu porodicu koja je domaća crkva. Čedomorstvo, najveći zločin ovoga veka, nažalost prisutno je i u našem narodu. Prema statističkim podacima, svake godine u Srbiji nestaje čitav jedan grad. U svetlosti Hristovog vaskrsenja, svako začeće, rođenje i svako ljudsko biće jesu dar Božji koji ima večni smisao i radio se za večnost. Iznoseći pred vas, draga braće i sestre, iskušenja čitavog čovečanstva, u očinskoj ljubavi molimo vas da se zdravo i odgovorno vladate, iskupljujući trezveno i u miru vreme svoga života, jer su dani zli. Pomolimo se Gospodu da zavlada mir svuda odakle je proteran, na prvom mestu u našim srcima i našim domovima, ali u celom mnogostradanom svetu. Mi hrišćani ne prezirimo ovaj svet i ljude. Mi čvrsto hodamo na zemlji, očiju podignuti ka nebu. Poštujući sva ljudska dostignuća, želimo da se sve osveti blagodaću i silom Božjom, jer nam Gospod poručuje: vi ste svetlo svetu. Radite se paskalnom radošću, jer Gospod želi da radost naša bude potpuna. Sigurna je pobjeda sa Hristom, koja se postiže blagodaćom i našim trudom,
da održimo zapovesti Božje. Kada se čovjek rodi vodom i duhom, tada počinje njegovo vaskrsenje, koje je centralna tačka večno bitija, u kojoj se sabiraju svi elementi pomoću kojih dolazimo do sebe poznanja i bogopoznanja. Poznanje istine, stvarne istine, jeste vera u vaskrsenje i radost vaskrsenja. U svetim danima naše radosti mi ne zaboravljamo ljudski bol, patnji i stradanja. Ne zaboravljamo ni bolesne, stare i iznemogle, one u siromaštvu, izbeglištu i bedi, prognane i izglavljene sa svih ognjišta. Sa verom i nadom molimo se da Bogov dari obriše svaku suzu sa lica njihovih. Neprestano sastradavamo sa sveštenstvom i monaštvom, sa našim vernim narodom i decom Kosova i Metohije, koji su naša savest i bez koje je srpska duhovna svest slaba i ništavna. Okrepljeni vašom snagom i odlučnošću neprestano prinosimo kolenopreklone molitve da istrajete i da nam svima kosovski zavet bude most između nebeske i zemaljske Srbije. Mi ne smemo zbog nepravde klonuti, ne smemo se uplašiti, već se opredeliti za carstvo nebesko sa svetim knezom Lazarom, koji je prineo žrtvu kao i vi što danas prinosite. Nepravda i zloupotreba dobara ovoga sveta nije mimoišla naš mnogostradalni, ali nikada pogaženi i poneženi narod koji milošću Božjom proslavlja dugo godine 8 vekova samostalnosti crkve i države. To nam daje pouzdanje i potvrdu da smo mi narod vođen svetima, svetim Simeonom, svetim Savom i svetim kraljem Stefanom Prvovenčanim, koji za svaka srpski narod utemeljiše na kreugonom kamenu vaskrslom Hrista. Obraćamo se svim našim sinovima i kćerima, duhovnoj deci naše crkve, koja žive na svim kontinentima, sa kojima smo molitveno sjedinjeni, da se sa nama raduju u vaskrsenju Hristovom, koje nas poziva do ljubavi i slozi, jedni sa drugima čuvamo jedinstvo duha s vezom mira. Želeći vam svako istinsko dobro, oprostivši jedni drugima, prizivamo blagodat, mir i silu vaskrsloga Hrista, da bismo mogli jednim ustima i jednim srcem da pričamo radosno Hristos Vaskrse! Draga braćo i sestre, sada ćemo pristupiti svetom pričaću. Oni koji se pripremali za sveto pričaće, da znate da ćemo pričaćivati iz 3 putira, dakle iz 3 mesta. Nakon toga nije završena liturgija, treba svi da se vratite, da dočekate kraj liturgije, da zablagodarimo Bogu i da na kraju liturgije primite natvor i po jedno crveno jaje. Još jednom neka svi živi zdravi, sretan praznik Hristovog vaskrsenja, Hristos Vaskrse!